Od 13 protivgradnih stanica u opštini Obrenovac, tokom godine u funkciji je bilo 9. U njima su radila po 2 protivgradna strelca i ove godine njih 18 biće isplaćeno iz budžeta gradske opštine Obrenovac. Svi znamo da protivgradna zaštita spada u resor Ministarstva unutrašnjih poslova, tačnije sektor za vanredne situacije. Međutim, oni ljudi nisu imali sredstava ove godine, a zakon će početi tek da se primeni od 2016. godine, tako da mi iako nismo imali planirana sredstva u budžetu za te stvari, evo ipak smo nekako našli način i isplatit ćemo naše protivgradne strelce. Stanice koje nisu radile, to su Trstenica, Konatice, Ušće i Zabrišje. Moram da kažem da eto taj zakon kad počne da se primjenjuje u idućoj godini, nadam se da će da sve stanice funkcionišu, da će svi protivgradni strelci raditi svoj posao, da će imati dovoljno raketa i eto da će, što se tiče naših poljoprivrednika, moći da očekuju veću zaštitu i mirnije nebo. Iako se novi zakon neće primeniti ove sezone, iz gradske opštine Obrenovac navode da poljoprivrednici ne treba da brinu.